Kapija Dečijeg pozorišnog kraljevstva 3x D otvorit će se u Staroj Pazovi po 25. put. Festival Dečijeg pozorišnog stvaralaštva vojvođanskih Slovaka će trajati 3 dana i okupit će male umetnike iz svih regiona pokrajine. Na programu je 13 predstava, 3 gostujuće i 10 u okviru takmičarskog dela. Dolaze nam iz svih regiona Vojvodine predstavnici, iz Bačke, iz Kisača, iz Pivnica, iz Bačkog Petrovca, iz Banata, Belo Blato, Kovačica, Padina, iz Srema, Bingulja i Stara Pazova. U takmičarskom delu prvog dana predstavit će se dramska sekcija osnovne škole Heroj Janko Čmelik sa predstavom Pometnja u knjizi na slovačkom jeziku, a predstavu na srpskom Kako su postale ružne reči odigraće učenici ove škole u revijalnom delu programa u subotu. Kao gosti u nedelju će se predstaviti i mališani predškolske ustanove Poletarac sa predstavom San jednog predškolca. Otvaranje manifestacije je zakazano za petak sa početkom u 14 časova u pozorišnoj sali. Na samom otvaranju nastupit će profesionalno vojvođansko pozorište iz Bačkog Petrovca sa dečijom inscenacijom. Radi se o predstavi Tilda koja je veoma uspešna, pobrala je veoma lepe kritike tokom izvođenja. A na zatvaranju, to jest pred samo zatvaranje ove 25. smotre, nastupit će najbolje pozorište na nedavno završenoj smotri Dečijeg pozorišnog stvaralaštva Vojvodine, Majski susreti, deca iz Crvenke, pozorišta Stevan Sremac, i oni nam dolaze sa svojim viđenjem Pepeljuge u Staru Pasovu. Od pratećih sadržaja planirane su pozorišne radionice, promocija novih dečijih knjiga, slovačkog izdavačkog centra i uvek zanimljiv face painting. Organizatori ove manifestacije su Nacionalni savet Slovaka, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka i Staropazovačko društvo Janko Čmelik. Pokrovitelji, pomenuti Nacionalni savet, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Zavod za kulturu Vojvodine, Pokrajinski sekretarijat za kulturu i opština Stara Pazova.